Naredne sezone u najvišem košarkaškom rangu takmičenja u Bosni i Hercegovini mogli bi ponovo gledati gradski tuzlanski derbi Sloboda Student. Ekipa Univerzitetskog košarkaškog kluba Student u subotu u Univerzitetskoj dvorani dočekuje sastav Orlovik Nansi iz Žepča u prvoj utakmici finala play-offa A1 lige. Poprilično uvjerljivo, dominantno smo igrali, da kažem, u toku sezone i ono što nam je, ajde da kažemo, cilj jeste da probamo da ovu sezonu završimo onako kako smo, što kaže, i započeli, znači sa pobjedom, odnosno sa zlatom medaljom. Trener Vladimir Mićanović i kapiten Miodrag Tanasilović su na današnjoj preskonferenciji istakli da prihvataju ulogu favorita, ali i da respektuju Orlovik koji se znatno pojačao za utakmice play-offa. Očekuju podršku sa tribina i nadaju se da mogu doći do pobjede sa što većom razlikom kako bi mirnije ušli u revanš za 7 dana. Pripremamo se za ovu utakmicu kao i za sada, za svaku, sigurno da ekipa Žepča i sama, jel, težina te finalne utakmice da jedan za nas izazov i motiv. Mi smo spremni, dočekujem ekipu Žepča, sigurno da je to jedna ekipa koja u drugom dijelu sezone se pojačala sa 2 Amerikanca koji su im dali jedan dodatnu i širinu i kvalitet i samim tim i ovi dosadašnji njihovi rezultati to tako pokazuju. Ali bez obzira na to, smatram da imamo dovoljno kvaliteta, znanja, da se možemo suprotstaviti ekipi i na kraju slaviti pobjedu. Došli smo dakle evo do samog kraja, to je dakle finale protiv ekipe Žepča. Igrali smo s njima 2 utakmice u regularnom toku, ali evo, kao što reče trener, tu je došlo do nekih promjena u njihovoj ekipi, doveli su 2 Amerikanca, vratio im se ovaj centar koji je bio povrijeđen, tako da teško će biti možda i napraviti neku komparaciju sa te 2 utakmice, ali mi se držimo onog našeg pravila kojeg primjenjujemo evo, od početka sezone, znači to je da je svaki utakmici pristup isti, ide se na pobjedu bez ikakvih kalkulacija. Zasluge za rezultatski uspjeh Studenta pripadaju svakako i upravi kluba na čelu sa Kenanom Sirčićem. Klub koji je reaktiviran prije 18 mjeseci i već u svojoj prvoj takmičarskoj sezoni ima priliku da izbori plasman u najviši rang. Uz jedan vrlo ozbiljan rad koji je evo prethodio prethodnih mjeseci, mi nismo iskreno iznenađeni time što smo u finalu A1 lige, potajno smo to očekivali i evo, znači, zahvaljujući trudu i radu kompletnog stručnog štaba, kompletnog igračkog kadra i naravno ljudi koji se brinu da to sve funkcionira, ovo nam je sada došlo kao jedna nagrada za sav taj trud proteklih mjeseci. Prva utakmica finala play-offa A1 lige Student Orlovik Nansi igra se u subotu u Univerzitetskoj dvorani u Tuzli sa početkom u 17 sati. Remaš je na programu za 7 dana, a u slučaju da ekipe ostvare po pobjedu, putnika u društvo najboljih bosansko-hercegovačkih ekipa odlučit će koš razlika.